Pozdrav svima i dobrodošli u moju novu epizodu na mom kanalu Balkanska tribina. Trenutno je ova reprezentativna pauza, tako da pričamo o srpskoj reprezentaciji, a to je da Srbija nema sreće. Zvuči nevjerovatno, ali istinito, Pixi je ostao bez još jednog fudbalera. Ne znam stvarno što se dešava u srpskoj reprezentaciji. Ovaj Pixi stvarno nešto, ne znam pojma, muze pare, nešto on traži igrače, igrači ga jednostavno ne vole, ne žele da igraju, pogotovo Vlahović još ja mislim Tadić ili nisam još siguran ko je još neki dobri igrača u Srbiji, tako da stvarno Pixi, brate moj, napusti, nisi džaba u stranci tamo SNS, kako se zove, brate moj, jesi bio igračina, ali stvarno ovo što radiš nije humano, nije dobro, molim te, napusti reprezentaciju Srbije, jer stvarno si loš trener, to si pokazao na svjetskim i evropskim prvenstvima, a ovako portali kažu o njemu. Osim otkaza najveći zvijezda u fudbalskoj reprezentaciji Srbije očito nemaju ni sreće. Dragan Stojković Pixi je zadobio novu glavobulju pred utakmice Lige nacija, naime zbog povrede stopala i zadnje lože za naredna dva susreta Pixi ne može računati na usluge jednog fudbalera. Riječ o Mihajlu Ivanoviću. Ivanović je nakon temeljnih ljekarskih pregleda u dogovor sa klubom Milvovom odlučio da ne bude na raspolaganju za duele za Španijom i Danskom. Selektor je u skladu sa pravilnikom odlučio da pozove zamjenu. Riječ o fudbaleru Partizana Đorđu Jovanoviću koji će se u što bržem roku priključiti Orlovima. Ipak povreda ne veseli Pixija jer očigledno Srbija osim problema unutar FSS-a ima veliku dozu nesreće. Problema nema kraja. Dosta ranije selektoru Srbije za otpis dali su Aleksandar Mitrović, Dušan Tadić i Sergej Milinković-Savić. Bože sačuvaj, tri znači fudbalera ne žele da igraju za Srbiju, bukvalno ne žele sa tim psihopatom da igraju, da imaju ikakve veze, jer stvarno čovjek nije normalan u stranci, znači stranka naređuje preko menadžera, preko klubova i nemam pojma, određuje se ko će da igraju ovi tatini sinovi, tako da sve je jasno u Srbiji šta se dešava. Nije samo u Srbiji, i u Hrvatskoj, Bosni, Crnoj Gorima, svugdje toga ima, tako da zbog povrede na okupljanje se neće pojaviti ni Luka Jovića zbog porodičnih problema, tu nema ni Dušana Vlahovića, onda su slijedila još dva otkaza koja su zaista nevjerovatna. Miloš Veljković je također dobio povredu tenditis lijeve tetive te je njegov odlazak odložen. Također trebalo je provjeriti u kakvom stanju se nalazi Nemanja Maksimović, ali jasno da on može pomoći pružiti maksimum. Spisak Pixija koji je objavljen možemo pogledati u nastavku. Golmani Predrag Rajković, Đorđe Petrović, Aleksandar Jovanović, Marko Ilić, da ide odbrana Strahinja Pavlović, jako dobar igrač i dečko, Nikola Milenković, Srđan Babić, Miloš Veljković, Strahinja Eraković, Jan Karlo Simić, Kosta Nedeljković, Aleksa Terzić, onda idu veznjaci Saša Lukić, Ivan Ilić, Nemanja Maksimović, Kristijan Belić, Marko Grujić, Lazar Samardžić, Milan Aleksić, Andrija Živković, Veljko Biramčić, Stefan Mitrović, a napadači će biti Luka Jović, Petar Ratkov i Mihajlo Ivanović. Pa eto, mislim, Srbija bez dobrih igrača, bez 3-4, možda 5, bez Vlahovića, bez ovoga Milinkovića, Savića, neće ličiti na dobru reprezentaciju Srbije. Španija će i brate ugroziti ako ovako nastave šta radi uprava, ni ovaj trener Pixi, stvarno mislim, Pixi je bio jako dobar u Jugoslaviji, bio je igračna sa Papetom, znači to jeste Safitom Sušićem. Nakon Sušića on je postao lider Jugoslavije, bio je najbolji igrač, stvarno je dobro igrao, znao je dati znači Argentini, Braziluma, svima je dao go, igrao i tako Marseju koji je tako, ja mislim, osvojio Ligu šampiona, igrao protiv Crvene zvezde finalu 1991. kada je Crvena zvezda osvojila Ligu prvaka, što je jako pohvalno, ali eto danas ne znam Pixi šta radi, mislim uzima velike milione, ko zna koliko je, možda 50-100 miliona, govori se da je uzeo znači mnoge novce da zaradi tamo za SNS Aleksandra Vučića, naravno njihove pion, tako da mora raditi ono što oni kažu. Znate ko je Aleksandar Vučić, teški psihopat, diktator u Srbiji, tako da mislim samo dovodi znači od menadžera igrače, neka djeca obično možda ne mogu ni da igraju, a ima talenata naravno na cijelom Balkanu. Eto Pixi, stvarno šta radiš, stvarno nisi za trenera, ali bio si igrača, nema šta, tako da Pixi daj ostavku. I eto, to bilo to za ovu epizodu. Sretno Srbiji protiv Danske i Španije, mislim bit će jako teško, ali šta je tu je. Like, share i subscribe, mi se čujemo u narednim klipovima, do tada lijep vam pozdrav svima i čao.